Da bi neko postao dobar sportista, potrebno je mnogo zalaganja i truda. 11-godišnji Ognjen Blagojević za 4,5 godine treniranja karatea pokazuje zavidne rezultate. Tu je mali Blagojević Ognjen, poznatiji nama kao Čelica, koji je od samog početka, znači od samog ulaska u salu, pokazao ozbiljnost kao dijete, pokazao ozbiljnost, a to je i danas pokazalo mnogim medaljama i rezultatima koje je postigao tokom takmičenja u našem klubu. Tokom ove godine Ognjen je osvojio 21 medalju, dok ih ukupno ima 27. Jedno priznanje je i međunarodno, tada je postao vlasnik prvog pehara. Sa samo 7 godina života učestvovao je na prvom takmičenju. Prvi put sam išao u Zvornik, prvo takmičenje u katama, imao sam malu tremu, osvojio sam 3. mjesto. Pored uspjeha, na takmičenjima se stiču i nova poznanstva. Sama pobjeda nije previše bitna, ali... Pa bitno je učestovati u takmičenjima, ali dobro je pobijeti. Borbeni duh daje rezultate i u školi. Za učenje Ognjen dnevno odvaja sat vremena i postiže odličan uspjeh. Treninge radi 4 puta sedmično, a učenje novih vještina karatea smatra povodom za napredak. Radimo prvo na početku, uvijek se radi prvo blokovi, kako se znamo odbraniti. Je li to teško? Nije, lagano sve. Dok kasnije sve teže i teže. Pored trenera Siniše Gatarića, Dragana Milankovića i Gorana Božića, veliku podršku Ognjenu pružaju i roditelji. Oni prate treninge, ali često ga voze i na takmičenja. Bez podrške roditelja većina djece bila bi uskraćena za bavljenje sportom zbog stalne teške financijske situacije ovdašnjih klubova. Ipak, zahvaljujući Siniši Gatariću, predsjedniku karate kluba IPON i inače velikom imenu u karateu, trener ovog kluba Dragan Milanković istakao je da je moguće obezbijediti određena sredstva za odlaske na takmičenja. On je pozvao ljubitelje sporta da se pridruže klubu IPON do 20. novembra i apelovao je roditeljima na značaj bavljenja sportom. Preporučujem svakom djetetu sport, bilo kakav sport. Ne vidim to samo karate. Bitno je da se to dijete uključi u sport, da se skine sa ulice, da se odvoji od lošeg druženja, od kafane, od cigareta, od alkohola, od droge koja je dostupna. Ima tu jednostavno da se uključi taj zdraviji život u sportski život, jer kroz sport normalno su mogućnost upoznavanja ljudi, obilaska svijeta, samog treninga, samog zdravijeg života, toliko tih mogućnosti i prednosti kroz sport čovjek ima da nije ni svjestan dok se ne uključi aktivno u sport. Samom Blagojeviću sport je dobar podsticaj za planiranje budućnosti. Pa ne znam, volim što više medalja. Nikad ne stati. U Prnjavorskom klubu IPON ističu se dobrim rezultatima i Ognjenove kolege Goran Adamović i Dejan Preradović. Njih trojica zajedno čine i kata tim kao i tim za borbu. U klubu treniraju i 4 reprezentativca, a njegov član je i prošlogodišnja prvakinja svijeta Nataša Vidović.